Gledate vijesti Srpske televizije. Predsjednik Crnogorskog parlamenta i socijaldemokratske partije Ranko Krivokapić u posljednje vrijeme je dva puta tražio sastanak sa premijerom Milom Đukanovićem, ali je lider vladajuće demokratske partije socijalista oba puta odbio taj predlog, saznaju dnevne novine. Kako navodi Podgorički dnevnik, posrednik između Krivokapića i Đukanovića bio je član predsjedništva SDP-a Ramo Bralić. Bralić je 4. maja posljednji put razgovarao sa premijerom, od kojeg je u ime lidera SDP-a tražio da se Đukanović i Krivokapić sastanu kako bi izgladili odnose. Narušeni odnosi između lidera koalicijnih partnera u crnogorskoj vlasti očituju se i u nedavnoj Đukanovićevoj izjavi Atlas televizije u kojoj se premijer obrušio na zakonodavnu vlast ponavljajući svoju tezu o parlamentarnoj diktaturi u Crnoj Gori. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg uskoro će posjetiti Crnu Goru kako bi se potvrdilo ono što je odlučeno na samitu u Velsu, a to je period pojačanih i fokusiranih razgovora sa Crnom Gorom, saopšteno je dnevnim novinama iz vrha alijanse. Zvaničnik NATO-a kazao je da će na sastanku ministara spoljnih poslova NATO u decembru ove godine biti odlučeno da li će Crna Gora biti pozvana u alijansu. Ohrabreni smo napretkom koji je Crna Gora ostvarila na putu ka članstvu NATO, posebno u pogledu jačanja vladavine prava i reforme obaveštenog sektora, kazali su u Briselu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravi u jednodnevnoj posjeti Berlinu, tokom koje će se sastati sa predsjedavajućim odbora Bundestaga za evropske poslove Gunterom Krigbaumom i drugim poslanicima Bundestaga, saopšteno iz Kancelarije vlade Srbije za odnose sa medijima. Glavna tema razgovora biće pristupni pregovori Srbije i pitanja vezana za otvaranje poglavlja, rečeno je Tanjugu u kabinetu tog njemačkog političara. Predsjedavajući OEBS-a i ministar spoljnih poslova Republike Srbije Ivica Dačić sastao se danas u Briselu sa sadašnjim i budućim predsjedavajućim komiteta ministra Savjeta Evrope, ministrom inostranih i evropskih poslova Belgije Didierom Reinderesom i ministrom spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Igorom Crnadakom. Kako je ranije najavilo Ministarstvo spoljnih poslova Srbije, tema sastanka je saradnja ove dvije organizacije u nastupajućem polugodišnjem periodu kada im predsjedavaju Srbija i Bosna i Hercegovina. Predsjedavajući OEBS-a obratit će se danas u Briselu na 125. ministarskom sastanku Savjeta Evrope na kome će Bosna i Hercegovina od Belgije preuzeti predsjedavanje Komiteta ministara. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije Nebojša Stefanović boravi u posjeti Albaniji gdje će učestvovati na regionalnom samitu o borbi protiv nasilnog ekstremizma, a sastaće se i sa predstavnicima srpske nacionalne manjine. Lideri dvije najveće makedonske partije, vladajuće i opozicije, Nikola Gruevski i Zoran Zaev, u Strasburu danas razgovaraju sa predstavnicima Evropske unije o prevazilaženju političke krize u Makedoniji, a njihovi aktivisti rezultate tog susreta očekuju dva tabora, ispred zgrada Sobranja i vlade. Opozicija je održala obećanje i na poziv Zaeva grupa aktivista od subote popodne kampuje ispred vlade gdje će, kako tvrde, ostati sve dok Gruevski ne podnese ostavku. Poslije sinoćnjeg provladinog mitinga ispred Sobranja je također ostala grupa aktivista vladajuće partije i oni tvrde da su tu da bi sačuvali demokratiju te da će tu i ostati sve dok opozicije ne odustane od zahtjeva dok Gruevski podnese ostavku. Atina bi mogla postići dogovor sa međunarodnim kreditorima u narednih 7 dana, poručuje grčki ministar financija Yanis Varifakis. Premijer Aleksis Tsipras kaže da ne pristaje da dodatna smanjenja plate i penzija. Bez sporazuma, Grčkoj prijeti bankrot do kraja ovog mjeseca. Dodatni problem je što već u junu mora da obezbijedi 1,5 milijardu eura za isplatu rate Međunarodnom monetarnom fondu. U Crnoj Gori danas će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, od sredine dana ponegdje se očekuje i kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom, uglavnom u kontinentalnim predjelima. Najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. Gledali ste vijesti, hvala vam na pažnji.